Za one koji svakodnevno koriste BG voz, saobraćajne gužve na ulicama Beograda više ne predstavljaju problem. Naše kolege istraživale kako funkcioniše ovo najpouzdanije i najbrže sredstvo gradskog prevoza. Prelazak preko reke Save za nepunih pola minuta, čak i u vreme saobraćajnog špica, neostvaren je san svakog vozača u gradu. Ipak, za putnike BG voza, ovo je svakodnevno iskustvo. Iz Železnice Srbije poručuju da vozovi stižu tačno u minut, a saobraćaju do delova grada, odakle je dobra vezna linija gradskog prevoza sa ostatkom prestonice. Koliko je BG voz zaista brz, pouzdan i efikasan, odlučili smo da proverimo. Nalazimo se na početnoj stanici u Batajnici. Ovaj voz započeo je sa radom u septembru prošle godine. Prvobitno je saobraćao na relaciji Novi Beograd-Pančevački most. Od aprila ove godine linija je produžena. Na relaciji Pančevački most Batajnica BG voz vozi od 15. aprila. BG voz je počeo da 1. septembra 2010. godine, znači idu linije Batajnica Pančevački most, idu na svakih 15 minuta, ranije je bio Novi Beograd Pančevački most. Vozovi kreću bez kašnjenja jer ih na to obavezuje ugovor sa Skupštinom grada Beograda, te je evidentno da je nova gradska železnica najsigurniji način da bez kašnjenja stignete na željeno mesto. Tokom rekonstrukcije mosta na Gazeli, broj putnika je naročito povećan. Po proceni Direkcije za javni prevoz, BG vozom dnevno se preveze oko 15.000 građana. Većina ljudi je zadovoljna BG vozom, iako su sa određenom dozom skepte u početku prihvatili BG voz, mislili su da će kao i BG voz da kasni, da izostaje. Međutim, zahvaljujući ugovoru koji ima Železnica sa Skupštinom grada Beograda, ako je potpisan tako da ako izostaje voz, plaćaju se penali veliki. Uočili smo da bi putnicima mnogo značilo kada bi se unutra postavili satovi. Takođe, mnogi ne znaju koja je redosled stanica, pa bi na razglasu mogla da ide i najava prve sledeće stanice po ugledu na sve razvijenije železničke i metro sisteme u svetu. Ja sam iz Zemun polja, pa ovo mi je najbrže prevozno sredstvo do grada. Obično su tačni, samo što naš narod još nije navikao da se vozi vozom, a treba. Ne, super je, super je, ima sad stvarno je prevoz do Batajnice, ali mi problem je do Stare Pazove. Pa ranije sam putovao mahom 17. 18. pošto radim na Novom Beogradu, a sad od kad se radi Gazela, koristim maltene svakodnevno zbog posla BG voz, zadovoljan sam, nema gužve. Nešto najbliže se desilo poslednjih 20 godina. Stanice na ovoj trasi su Pančevački most, Vukov spomenik, Karađorđev park, Beograd centar, Novi Beograd, Tošin bunar, Zemun, Zemun polje i Batajnica. Vožnja u BG vozu do kraja aprila bila je besplatna, dok od 1. maja važe pojedinačne i mesečne karte gradskog saobraćajnog preduzeća. U svakom vozu nalazi se kontrolor kod koga se one mogu kupiti. Moj posao u BG vozu podrazumeva regulisanje saobraćaja, odnosno iz saobraćajnih razloga sam to ulazak i izlazak putnika da iskontrolišem, pomognem, dam signal mašinovođi kada će da krene, zatvori vrata i krene. A što se tiče komercijale, mi posjedujemo karte gradskog saobraćajnog, ali ih ne vršimo kontrolu putnika, već to radi kontrola iz gradskog saobraćajnog. Na relaciji od Batajnice do Pančevačkog mosta gradskim prevozom bilo bi vam potrebno od sat do sat i po vremena. Mi smo istu relaciju BG vozom prešli za mnogo manje. Ova moćna mašina nas je uverila da za samo 30 minuta možemo stići sa jednog kraja grada na drugi. Stigli smo na konačnu odrednicu, stanica na Pančevačkom mostu, i za to nam je bilo potrebno 31 minut.